pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Premijer Srbije Aleksandar Vučić primio je u oproštajnu posjetu ambasadora Mađarske u Srbiji Oskara Nikovića, sa kojim je razgovarao o putu Srbije ka Evropskoj uniji, težini reformi sa kojima se Srbija suočava i podršci Mađarske evropskim integracijama Srbije. Tokom susreta obostrano je konstatovano da su odnosi dveju susjednih zemalja unapređeni u prethodne dve godine i da se očekuje dalji napredak tih odnosa, kao i saradnje na ekonomskom nivou, posebno u oblasti infrastrukture, u okviru izgradnje brze pruge Beograd-Budimpešta, kao i izrade drugih zajedničkih projekata. Šef misije Evropske unije na Kosovu i Metohiji Bernd Borhardt odbacio je tvrdnju da Srbi sa Kosova ne veruju Euleksu i poručio da građani Kosova koji nisu izvršili krivična dela nemaju čega da se plaše, jer ne postoje tajni spiskovi ni tajne optužnice za Srbe na Kosovu i Metohiji. Borhardt je u razgovoru za Politiku rekao i da su tvrdnje da Srbi sa severa sve manje veruju u dobre namere misije Evropske unije spekulacija ili propaganda, navodeći da se na osnovu anketa sprovedenih širom Kosova može zaključiti da su ljudi na severu sve zadovoljni Euleksom. U nastavku akcije saobraćajne policije na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici ovog vikenda je otkriveno i sankcionisano 379 saobraćajnih prekršaja. Težište akcije bila je kontrola brzine kretanja vozila, prilikom koje je otkriveno 168 prekršaja vožnje nedozvoljenom brzinom. U cilju povećanja bezbednosti saobraćaja pripadnici saobraćajne policije će i u narednom periodu preduzimati pojačanu kontrolu svih učesnika u saobraćaju, saopštila je danas policijska uprava Sremska Mitrovica. Podsjećamo da je uprava tri mjeseca u Sremu registrovano 237 saobraćajnih nesreća, a najčešći uzroci bili su vožnja nedozvoljenom brzinom i vožnja pod uticajem alkohola. Za učenike sa teritorije Staropazovačke opštine danas počinje izdavanje mesečnih markica za školsku godinu 2014-2015. Uz prethodno popunjen zahtev overen u školi, opštini ili mesnoj kancelariji u mestu stanovanja, potrebne su i dve fotografije. Dokumenta treba predati na šalteru u Lasti. Cena mesečne karte na relaciji Stara Pazova-Nova Pazova, Vojka-Krnješevci, Golubinci i Podunavlje je 1585 dinara. Do Zemuna đačka mesečna karta košta 2850, a do Beograda 3325 plus troškovi peronske karte koji iznose 650 dinara. Peronska karta važi 3 godine, a ako se vadi nova izrada, košta 250 dinara. U finansiranju đačkih markica učenika sa teritorije naše opštine učestvuje i lokalna samouprava u visini od 40%. Prema ocjeni komisije, na 14. vojačkim pudarskim danima održanim u subotu u Čortanovcima najlepši vinograd ove godine ima Dejan Gajin, najuređenija je vikendica Dušana Nikolina, najbolju lozovaču pravi Dragan Filipin, a voćnu rakiju Milan Cvetić. U konkurenciji crvenih vina prvo mesto je pripalo Aleksandru Čobanoviću, dok najbolje belo vino ima Dušan Đorović. Za najlepšu pudarku 2014. godine proglašena je Jovana Đorđević, a za najbolji plesni par Vesna i Petar Velić. Takmičare i goste u ime domaćina pozdravio je Ljuban Skopljak, predsjednik Saveta mesne zajednice Vojka, a na dosadašnje pudarske dane podsjetio je Petar Dobrodolac, predsjednik organizacionog odbora. U kulturno-umetničkom programu nastupilo je kulturno-umetničko društvo Slavko Gajin iz Vojke, glumac amater Milan Dudić, pesnici Radovan Drljača i aforističar Božidar Boško Marinković. Tradicionalno šahovski turnir između šah kluba Sremac i ekipe Pudara završen nerešeno 4-4. Posle duže pauze, Slovačko pozorište VHV iz Stare Pazove sa predstavom Vavilom, autorskim projektom Miroslava Kožika i Miroslava Baka, sutra putuje na Festival mladih u Novi Pazar. Na festivalu će koreodramu Najbolju na Balkanu izvesti sutra. Festival podržava UNICEF, srpska i turska vlada, a Staropazovčani su odabrani na predlog Kancelarije za mlade opštine Stara Pazova. Pored pozorišta i folklorni ansambl Skuda Janko Čmelik se sprema za gostovanje u Slovačkoj, gde će krajem nedelje nastupiti na folklornom festivalu Matice Slovačke. U nastavku vesti prelazimo na sport. U drugom kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Dunava pobedili su juče u Starim Banovcima Radnički iz Sombora sa 3-0, a Radnički iz Nove Pazove poražen u Šidu od Radničkog sa 2-0. Jedinstvo je u Staroj Pazovi u drugom kolu Novosadsko-Sremske lige savladalo Kupinovo sa 1-0. Omladinac iz Novih Banovaca je kao gost pobedio Ljukovo sa 4-0, a Graničar 1924 Sremac iz Vojke izgubio u Novom Sadu od Borca sa 1-0. U drugom kolu Sremske lige Hajduk
1925 Podunavaca vladao je u Belegišu Partizan iz Vitojevaca sa 2-1, a Jadran je u Golubincima pobedio Hrtkovce sa 3-1. Sloga iz Krnješevaca je u drugom kolu druge Sremske lige igrala 2-2 protiv ČSKA 1939 u Čortanovcima. Vreme sutra sunčano i toplije, duvaće slab do umeren južni i jugozapadni vetar, minimalna temperatura 14, maksimalna dnevna 28 stepeni. To bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.